تعب الشعر يا ربيب المعاني أويلا، تعب الشعر يا ربيب المعاني أويلا، وسقرت سحائب الألحان أويلا، وسقرت سحائب الألحان أويلا، صحبة الخير وقد أشرق نور أويلا، صحبة الخير وقد أشرق نور أويلا، من محياك قد أضاء كياني أويلا، من محياك قد أضاء كياني أويلا. سعد الشعر يا ربيب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. تعالى بقدر الله جل شانه ودنسي مسلاوة سلام نبستني الله وبسانيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاجة أزيشني الله سبحانه وتعالى، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umirati samo kao pravi muslimani. Draga braćo, večeras ćemo za Allaha subhanahu wa ta'ala pomoć govoriti o Dajjalu. Večeras ćemo za Allaha subhanahu wa ta'ala pomoć govoriti o Dajjalu. U prošlom predavanju je bilo govora o pojavi imama Mehdija. I govorili smo kako je stanovište ehli sunnata val džamata kada je u pitanju pojava čovjeka pred sudnjih dan koji će se zvati Mehdi, čije će ime biti Muhammed, sin Abdullah. Ono što će se desiti, da kažemo, odmah poslije Mehdija, u stvari za vrijeme samog Mehdija, jeste pojava Dajjala. Ja sam siguran da ste vi sigurno bar nešto ili čuli, ili slušali, ili čitali kada je u pitanju Dajjal. Međutim, svi mi koliko god da smo pročitali, ili slušali, ili čuli, sigurno tom događaju nismo dali onoliko pažnje koliko taj događaj zaslužuje. Zbog čega kažem ovo? Kažem ovo zato što ako bi se vratili na hadis Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, vidjeli bi da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam veliku pažnju posvećiva ovom događaju. I ne samo poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nego nije bio ni jedan poslanik kojeg je uzvišeni Allah poslao, a da svoj narod nije upozorio na pojavu Dajjala. I zato je zabilježio imam Buhari Muslim u svojim sahihima od Abdullah ibn Umara radijallahu ta'ala anhu, da jedne prilike je poslanik sallallahu alaihi wasallam govorio o Dajjalu, pa je rekao: wa inni la unzirukumuh, i kaže: ja vas upozoravam na Dajjala. Kaže: ma min nabijin illa anzarahu qawmahu, i kaže: nije bio ni jedan poslanik, a da svoj narod nije upozorio na Dajjala. لقد انذره نوح قومه, كاجا نوح, نوح عليه السلام ويبرئ وصنيك ادم عليه السلام بيو بيرويسنيك prvi poslanik je Nuh, kaže i Nuh je upozorio svoj narod na Dajjal. Al kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, al ću vam ja reći nešto što ni jedan narod, što ni jedan poslanik nije rekao svom narodu, što ni jedan poslanik nije rekao svom narodu. Kaže: innahu a'war, kaže on je čorav u jedno oko, a vaš gospodar nije čorav. To jeste vaš gospodar nije takav. I zato također, ako se vratimo na sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, vidjet ćemo da je došlo dosta hadisa i da vidimo da je u raznim prigodama poslanik sallallahu alaihi wa sallam govorio o ovoj pojavi. Zbog čega je toliko govorio o Dajjalu? Draga braćo, kao što je došlo u nekim predajama, nekim rivajetima, vjerodostojnim hadisima poslanika alejhi salatu vesselam, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavu Dajjala nazvao da je to najveće iskušenje, da je to najveće iskušenje koje je zadesilo čovečanstvo. U stvari, koje će zadesiti čovečanstvo. I u historiji cijelog čovečanstva nije bilo niti će biti iskušenje kao što će biti iskušenje kada se pojavi Dajjal. Kada se pojavi čovjek koji se zove Dajjal. I zato vidimo
Radi te važnosti i radi te bitnosti. I prijašnji poslanici su upozoravali svoj narod na to. Iako su možda znali da neće doći za njihovo vrijeme. Međutim, radi važnosti i zato što je to najveće iskušenje koje će zadesiti čovjeka i čovečanstvo, svi poslanici su ukazivali na Dajjal. I također ono što vidimo mudrost u tome jeste, draga braćo, što ovim hadisima se traži da čovjek bude spreman za susret sa Dajjalom. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uputio na koji način da se čovjek sačuva prije susreta sa Dajjalom, na koji način da moli Allaha dželešanu da ga sačuva, šta da radi. Ono u momentu ako se zadesi kada se pojavi Dajjal. I na kraju ako čovjek bude u prilici da se lično suoči sa njim. Šta da mu kaže, šta da mu rekne, šta da prouči, kako da postupi, upozori nas na to poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, pogledajte subhanallah tu mudrost. Ako je Dajjal najveće iskušenje za čovečanstvo, i ako čovjek bude spreman za to iskušenje, to znači da je svako ono iskušenje koje je manje od toga iskušenja, da je čovjek za njega šta? Da je čovjek za njega spreman. Ako budemo spremni za iskušenje koje se zove Dajjal, to znači da ćemo za svako drugo iskušenje pogotovo biti spremni. A kao što ćemo kasnije vidjeti, da danas veliki broj iskušenja sa kojima se čovjek susreće, jesu od one vrste, da tako kažemo, iskušenja sa kojima će doći i sami Dajjal. Dobro. Na samom početku, da postavimo pitanje, da vidimo kada će se pojaviti Dajjal. Kada će se pojaviti Dajjal. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam nije tačno odredio kada će se pojaviti Dajjal u smislu te i te godine, kao i mnoge druge stvari. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je spomenuo da će nakon određenih događaja da će se pojaviti Dajjal. Pa je tako zabilježio imam Ebu Davud u svom sunanu hadis od ashaba koji se zvao Dhu Mihbara, da je ovaj ashab čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da govori. I sada čuvamo hadisu biti govora o sukobu koji će se desiti pred sudnji dan između muslimana i, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem naziva, Rimljana. Međutim, misli se zapadnjaka, znači ljudi koji su sa zapada. I ta bitka, i taj događaj se također spominje u kršćanskim i židovskim knjigama. I taj događaj se kod njih zove kako? Zove se Armagedon. Taj događaj isti je spomenut u hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i islamski termin za to je al-malhama. Islamski termin za to je al-malhama. I zato kada su hadisima spomni al-malhama, jer kad islamski učenjaci kažu al-malhamatul kubra, veliki sukob, misli se na taj sukob koji će biti pred sudnji dan. Pa tako u ovom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam govori o ovom događaju zato što upravo u tom momentu kada bude taj sukob pojavit će se Dajjal. Pa tako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Satusalihuna ar-Ruma aminan." Kaže, bit će period kada ćete sklopiti sporazum sa Rimljanima. Misli se, kao što smo rekli, sa ljudima sa zapada. Bićete u sporazumu sa njima, to jeste u primirju. Neće biti rata između vas. "Fatagzuna hum wa antum aduwwan min wara'ikum." Pa ćete se vi i oni boriti protiv svojih neprijatelja. Ovo može da znači ispravno mišljenje da to znači da će se svak boriti protiv svog neprijatelja, ali neće se oni sukobiti. Međutim, jedan broj islamskih učenjaka kaže zajedno ćete se boriti protiv jednog neprijatelja. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže fatunsarun, pa ćete u tim ratovima, dok budete u sporazumu sa njima, kaže, vi ćete pobjeđivati i uzmat ćete ratni plijen i vraćat ćete se sigurni. Kaže, sve dok ne dođe moment hatta tenzilu, dok ne dođe moment, kaže, kada budete vi i oni, kaže, bi mrđin, zutu luli, kaže, dok budete na jednom području, na jednom mjestu, kaže, koja je ravnica na kojoj ima malih brdašca. U hadisu muslima, poslanik alejhi salatu wasalam je to mjesto nazvao el-a'maq ili dabiq. Znači mjesto da se zove a'maq ili mjesto dabiq. I ta dva mjesta su danas dva mjesta koja se nalaze u današnjoj Siriji. Tačnije gore u kantonu Halepa, grada Halepa, blizu turske granice. I na primjer, kada bi pogledali slike
tog mjesta A'maq i Dabiq, vidjeli bi upravo onako, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pisao, znači to su ovako velike ravnice na kojima se nalaze, na kojima se nalaze mala brdašta. Pa kada je poslanik alejhi salatu ve selam, sve dok zajedno ne budete na tom području. Pa će jedan čovjek, kaže, fayarfa'u. Pa kaže čovjek, min ahli nasranije, pa će kaže čovjek kršćanin, kaže, uzdignu tada krst. I reći će, galeba salib. I reći će, pobjedio je krst. Pa će jedan od muslimana se kaže, fayagdibu rađulun minar muslimin. Fayagdibu rađulun minar muslimin. Pa će se jedan muslimana ljutiti, pa će ustati i slomiti taj krst. Znači, pogledajte, to će biti vrijeme i period kada su muslimani ponosni. Znači, samo zato što jedan kršćanin uzdigao krst i što je rekao galeba salim, pobjedio je krst, musliman će ustati i slomit će taj krst. Toliko će biti šta? Toliko će biti ponosni. A pogledajte još na početku hadisa da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao fetun sarun, pa ćete u tom periodu pobjeđivati. Pa će, kaže, tada, posle tog događaja, kaže, kršćanin će prekršiti ugovor i onda će, kaže, doći melhame. Onda će doći taj veliki sukob. U hadisu koji zabilježi ima Muslim, u svom sahihu od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je još opisao taj događaj. Pa kaže, poslanik alaihi salatu wa sallam, napomnio hadisu Muslim od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, neće nastupiti sudnji dan sve dok ne budete, sve dok ne dođu Rimljani, na mjesto koje se zove A'maq al-Dabiq, koje smo pojasnili. Znači mjesto današnje Sirije. Pa kaže, da će tada izaći vojska iz Medine. Izaće vojska iz Medine i kaže poslanik alejhi salatu vesselam, to će biti najbolji ljudi na zemlji. Najbolji ljudi na zemlji. Tog momenta će biti ta vojska. Pa će doći ispred tog neprijatelja. Pa će ovaj neprijatelj reći, dajte da dođemo do onih koji su porobili naše. Pa da im se osvetimo. To jeste do onog dijela vojske koji je prethodno porobio jedan dio našeg naroda. Pa će ovaj reći, kako da pustimo između nas i naše braće, to jeste da uzmete braću. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, obratite dobro pažnju na ovaj dio hadisa. Kaže fa yanhazimu thuluth. Kaže, onda će doći do sukoba između kršćana i muslimana. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, jedna trećina vojske muslimanske će izgubiti. To jeste zato što će pobjeći sa bojnog polja od te vojske. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, wala yatubu Allahu alayhim abada. Kaže ta trećina, kaže toj grupi i toj trećini uzvišeni Allah nikada neće oprostiti. Zbog čega? Radi bježanja sa bolnog polja. I zato je došlo od isma Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da je bježanje sa bolnog polja jedan od najvećih grijeha. Kaže wa yuqtalu thuluth. Kaže jedna trećina će, kaže, biti ubijena. Kaže afdalu shuhada inda Allah. Kaže to će biti najbolji šehidi kod uzvišenog Allaha. Najbolji šehidi kod uzvišenog Allaha. Kaže, wa yaftatihu thuluth. A jedna trećina će ostati i pobjedit će. I poslanik alejhi salatu vesselam, obratite sad pažnju na jednu stvar, tu ćemo stvar spomenuti kasnije. Ta skupina koja će biti usrajna, koja će pobjediti, poslanik sallallahu alejhi vesselam kaže, la yuftanuna abada. Kaže, nikada više neće biti dovedeni u kušnju. Allah subhanahu wa ta'ala će i tako nagrati da ta vojska radi tog svog momenta nikada posle toga neće biti iskušan. I ta trećina kaže fa yaftatihuna al-Qustantinije. I kaže oni će osvojiti Carigrad. Znači nastavit će dalje da idu od mjesta, znači današnje mjesta koje je na granici današnje Sirije i Turske i doće do Istanbula, do Carigrada i kaže fa yaftatihuna al-Qustantinije i osvojit će Carigrad. Znači ovdje iz ovog hadisa vidimo da će biti osvajanje, ponovno osvajanje Carigrada. Ne ono koje je bilo za vrijeme Mehmed al-Fatiha, nego da će doći do ponovnog osvajanja Carigrada. I onda kaže poslanik alejhi salatu vesselam, i kada osvoje Carigrad, dok budu dijelili ratni plijen, kaže kad budu ostavili svoje oružje, doće im glasnik i reći će im, izašao je Dajjal. Znači on će imati znanje kod sebe o Dajjalu, kao što svaki musliman ima. I doće glasnik koji će reći, izašao je Dajjal. I on će požuriti prema Šamu, prema današnjoj Siriji i Palestini. Međutim, to će biti lažna dojava. Međutim, kaže, kada dođe do Šama, kaže, onda će u istinu izaći. Onda će Dajjal u istinu izaći. I kaže, onda dok se oni budu pripremali za borbu protiv njega, i kaže, posafali su se da obave namaz,
kaže sići će Isa alejhi selam. I zato sljedeće predavanje ćemo govoriti o silasku Isa alejhi selam. Znači Isa alejhi selam će sići i svojom dušom i svojim tijelom. I onda će biti ono, kao što smo spomenuli, kad smo govorili imamu Mehdiju. Onda će im reći jedan da Isa alejhi selam predvodi namaz, međutim on će odbiti. I onda će imam u tom namazu biti ko? Biće Mehdi. Imam u tom namazu će biti Mehdi. I onda kaže, kaže poslanik alejhi salatu wasalam, kaže kada ga vidi, kada ga prvi put, kada prvi put Deđal ugleda Isa, kaže počet će da se topi kao što se so u vodi topi. Zato što je došlo u hadismu poslanika alejhi salatu wasalam, da će Allah subhanahu wa ta'ala Isa alejhi salam kada siđe dati takav miris, da svaki nevjernik koji bude u njegovoj blizini da će umirati. Da svaki nevjernik da će umirati. I zato će, zato će početi Deđal da se topi. Međutim, vidjet ćemo kasnije da će ga Isa ubiti svojom rukom da pokaže njegovim sljedbenicima da nije, da nije nestao. Znači, tako da vidimo, da kažemo kada upitao njegova pojava, kada će se pojaviti? Pojavit će se nakon što muslimani osvoje ponovo Carigrad. I kada, znači u onom momentu, znači to je za vrijeme Mehdija, znači kada će sići Isa, Isa alihi salam. Draga braćo, poslanik sallallahu alihi wasallam je u svojim hadisima, međutim ovo ćemo ukratko samo spomenuti, spomenuo osobine Deđala, odnosno izgled njegov i kako izgleda. Pa je došlo da je nizak, da je džesim jakog tijela, da je jake i čičkave kose, da je krivih noga. Međutim, ono što je mnogo, mnogo spomenuto u hadismu poslanika alejhi salatu wasalam, jeste da je a'war, jeste da je čorav u jedno oko. I zato, ako se vratimo na ove hadise, vidjet ćemo da u nekim hadisima se spominje da je mahana u desnom, a u nekim da je mahana u lijevom oku. Međutim, Imam Nevevi, je ovu stvar dobro zapamćite, Imam Nevevi u svom komentaru Muslima kaže da kada saberemo sve ove hadise, da dolazimo do zaključka, da Deđal nema jednog oka. Međutim, i u njegovom drugom oku je mahana. U njegovom drugom oku je mahana. Međutim, pogledajte, poslanik alejhi salatu vesselam najviše je ukazivao na tu mahanu Deđala. Da nema jednog oka. Da ima mahane u očima. Zbog čega? Zato što će doći Deđal, kao što ćemo vidjeti, i on će tvrditi da je šta? Da je Bog, neuzubillahi ta'ala. Međutim, znači nešto što je najvidljivije na čovjeku, to su njegove oči. Znači, bit će jasno kako će on biti Bog. Kako će biti božanstvo kad on sam ima mahanu. Prvu, odmah što vidiš na njemu, njegovo lice vidiš mahanu. Kako ta osoba može da bude Bog? A'udhu billahi ta'ala. I zato, subhanallah, znači to isto poput ljudi zulumčara, koji misle, na'udhu billahi ta'ala, da su oni nešto. Da mogu da rade šta hoći. Međutim, Allah dželešanu njima dao neku mahanu. I ako su moćni, ako imaju snagu, ako imaju moć, sve što ne mogu svoju tu mahanu, tu bolest, to što imaju kod sebe da otklone. To samo ukaziva na slabost čovjeka i zato isto to došlo kada u pitanju, kada u pitanju Deđal. Također je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će između njegovih očiju, kao što je došlo hadis u Buhari, da će između njegovih očiju pisati kafir. Harf kaf, fa i ra. Što znači nevjernik. I kaže poslanik alejhi salatu wasalam, to će moći pročitati svaki vjernik. Znači to što piše između njegovi oču, moće pročitati samo vjernik. Pa kaže poslanik alejhi salatu wasalam, katib, au gajru katib. Znači znao čovjek pisati ili ne znao pisati, moći će to da pročita. Znači to je nešto što će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dati čovjeku muminu radi njegovog imana da pročita tom čovjeku među očima da mu piše kafir, da mu piše nevjernik. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je također pojasnio odakle će se pojaviti. Pa je tako došlo vjerodostojnim hadisima da poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se pojaviti iz mjesta koje se zove Horosan. Prošli put smo također govorili, rekli smo da Horosan je gdje? A? Područje današnjeg Irana i Afganistana. Otprilike, znači tamo taj dio se nekad zvao Horosan. Međutim, u hadisu Muslima, koji je zabilježio ima Muslim u svom sahihu, je došla jedna predaja od Enes ibn Malika radijallahu ta'ala anhu, hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će Deđala slijediti. Kaže, yetba'u Deđal min Yahudi Asbahan 70 alfa. Kaže, slijedit će Deđala židovi Asbahana.
Asfahan je provincija u središnjem Iranu. Znači, u središnjem Iranu ima jedna provincija koja se zove Asfahan. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će 70.000 židova iranskih iz Irana da će slijediti Dajjala. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam alejhim tayalise. Kaže ima će pokrivače na svojim glavama. I zato ako ste vidjeli, znači at-tayalise, znači nešto što čovjek stavlja na svoju glavu da se pokrije, znači kao što slično kao što Arapi stavljaju na svoje šalove. Znači ako vidite i tačnije kada bi također otišli na stranice, na primjer internetske stranice židova u Iranu, vidjeli bi da je od njihove odjeće da su pokrivače koji stavljaju na svoje glave. I zato danas trenutno u Iranu ima oko 25 do 30 hiljada židova. Danas trenutno u Iranu ima 25 do 30 hiljada židova, međutim vidimo da ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će Dajjala slijediti 70.000 židova iz Asfahana, to jeste iz današnjeg Irana. Dobro, ovo su neki, da kažemo, osnovni podaci vezani za Dajjala. S tim što ovdje napominjem, da je vjerovanje ahli sunnata wal džamata, da je Dajjal čovjek, znači da je obični čovjek, kojem je Allah dželešanuhu dao mogućnosti da bi sa tim stvarima iskušao ljude, iskušao čovječanstvo. Znači isto kao što imamo, da Allah dželle šanuhu ljudima koji se bavi sihirbazima, da je dao da nekada mogu da dođu i da obavijeste ljude o stvarima koje u osnovi samo uzvišeni Allah zna, o stvarima gajba. I zato kaže, a taj mi pogodio. Mada oni u osnovi lažu, međutim znaju da pogode. Kako pogode? Pogode zato što je Allah dao da pogode. Zato što je Allah dželle šanuhu dao da šeitani mogu da čuju kad Allah dželle šanuhu daje naredbe melekima. I onda sa nekim od toga što čuju dođu svojim sihrbazima i reknu. I zato onda dođu ti sihrbazima i ljudima kažu. I onda nekada pogode. I ljudi kažu, vidi, znaju. Međutim, opet to što biva, biva sa Allahovim izunom. Zato što je Allah dželle šanuhu dao da oni to saznaju. Međutim, za razliku, da otvorimo sam vidim. Za razliku od nekih prijašnjih pravaca i sekti, kao što su bile džehmije, jedan broj mu'tazila, haridžije, koji su odbacili ove hadise o Dajjal. I također danas ima modernista koji kažu da Dajjal, da to u stvari znači moderna tehnologija, da znači ovo, da znači ovo, da znači. Međutim, kao što vidimo, u ovim hadisima poslanika alejhi salatu vesselam da se tu radi čovjeku. Dobro, ako kažu, na primjer, to što ima jedno oko, neki su govorili to je televizor. Znači televizor u stvari Dajjal. I zato vidimo da je došlo u svako mjesto. Međutim, dobro, međutim, kako ćemo pojasniti one druge stvari koje ćete i sami vidjeti kroz ovo predavanje. Zato je vjerovanje ahli sunnata wal džamata da je Dajjal čovjek. I nema veze što se te neke stvari nisu u skladu možda sa današnjim stvarima. Što čovjek neke stvari ne može da pojma. Međutim, čovjek mora da u to vjeruje. Jer vidjeli smo kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem za vrijeme svog života nagovijestio neke stvari koje će se šta desiti. Dobro. Međutim, sada da se dotaknemo stvari koja je najbitnija. A to je, draga braćo, što će Allah dželle šanuhu tom čovjeku, koji se zove Dajjal, dati određene mogućnosti sa kojima će taj čovjek zavoditi ljude. Pa tako od osnovnih, prvih tih mogućnosti, jeste da će imati brzo kretanje na zemlji. Da će imati brzo kretanje na zemlji i da neće biti mjesto na zemlji. Da neće biti grada, a da u njega neće ući, osim u dva grada. I zato je zabilježio ima muslim u svom sahihu od Nawasa ibn Sam'ana, radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio upitan. A vidjet ćete da su ashabi pitali o tome. I šta koji to zadesi? Kao što su pitali u drugim iskušenjima. Pa je bio upitan, pa je tako bio upitan poslanik sallallahu alaihi wa sallam, vama isra'uhu, koliko brzo će se kretati? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kel gajfi istadbarathu ar-rih. Kaže poput kiše, poput kapi kiše, kaže koje vjetar nosi. Hadis koji zabilježi imam Buhari Muslim od Anas radijallahu ta'ala anhu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao leysa min baladin illa sayata'uhu ad-dajjal. Kaže nema grada a da u njega neće ući Dajjal. Illa Mekka wal Medina. Kaže, osim u Mekku i Medinu. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo da se nalaze meleki
koji čuvaju Meku i Medinu, svaki put kada dođe, da pođe, da uđe, da će ga odbaciti. Također od iskušenja sa kojima će doći Dajjal, kao što je došlo u hadisu Buharije, od Huzejfa radijallahu ta'ala anhu, jeste da će sa sobom imati nešto što otprilike liči dvjema rijekama. U stvari, kao što je došlo u hadisu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da će sa sobom imati džennet i džahennem. Da će sa sobom imati svoj džennet i džahennem. I zato, subhanallah, pogledajte, obratite pažnju na ovu stvar. Koliko će to iskušenje biti? A to je da će sa sobom imati dvije rijeke. Da će sa sobom imati svoj džennet i džahennem. Zato kaže poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji zabilježi ima Buhari od Huzejfa radijallahu ta'ala anhu, inna ma'ad dajjal idha kharaja ma'an wa nara. Zaista će sa dajjalom biti. Kada izađe, bit će vatra i voda. Bit će šta? Bit će vatra i voda. Pa kaže što se tiče onoga što ljudi vide da je vatra, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, to je u stvari voda. A ono što ljudi vide da je voda, to je u stvari vatra koja prži. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako nekoga od vas zatekne to vrijeme, kaže neka uđe u ono što je vatra. Jer kaže to u stvari voda, koja je azbun baridun, koja je pitka i koja je hladna. Rivajetu muslima, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ako neko od vas zatekne to vrijeme, fel yughmid, kaže neka zatvori svoje oči. To jest toliko će biti iskušenje. Neka zatvori svoje oči i neka popije iz onoga što je vatra. Jer kaže to mu je u stvari voda. Zatim također od iskušenja, kao što je zabilio Ibn Mađe u svom sunanu, od Ebu Umame radijallahu ta'ala anhu. Ebu Umam, ashab Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam u hadisu kaže poslanik nam je govorio. Pa nam je, kaže, govorio većinu toga, to jest tog momenta, i upozoravao nas na Dajjala. I kaže, od onoga što je rekao, jeste da je rekao da će Dajjal doći čovjeku, lil a'rabi, čovjeku beduinu. I da će mu reći, a ra'ajta in ba'athu leke abake wa ummak. Kaže, šta misliš, ako bi ti sada oživio tvog oca i tvoju majku, hoćeš li povjerovati da sam ja gospodar? Hoće li reći, hoću. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, fa yatamathalu lahu shaytanani. Pa će, kaže, tada dva šeitana se pretvoriti u lik njegovog oca i njegove majke. Znači, pogledajte kako će mu šeitani biti na usluzi, na hizmetu. Pa kaže, pa će mu se pretvoriti i reći će mu, ja bunej, o sinko, kaže, ovo je tvoj gospodar, pa ga slijedi. Međutim, od možda najveće iskušenja, jeste iskušenje koje zabilježi ima muslim u svom sahihu od Nuwasa radijallahu ta'ala anhu, a to je da će Dajjal kako će ići zemljom. Da će doći do naroda. A inače vrijeme kada dođe Dajjal, da će biti vrijeme u kojem će biti mnogo suše. Biće i godina, a da kiša nikako nije pala. I doće, kaže, do naroda. I zatražit će da u njega povjeruju. To je sad on gospodar. Pa će povjerovati. Pa kaže, pogledajte subhanahu ovaj dio. Kaže, fa ya'muru samaa fa tumtir wal arda fa tunbit. Pa će, kaže, tada Dajjal narediti, opet sve sa Allahovim izinom, naredit će da se kiša spusti, kaže, kiša će se spustiti. I zemlji da proklija, i kaže, zemlja će proklijati. Pogledajte koliko će to iskušenje biti ljudima, koliko će ljudi povjerati da je on u stvari božanstvo. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, wa ya'til qaum, i kaže, doće do naroda, i kaže, pozvaće ih, a oni će odbiti ta njegov poziv. Pa će, kaže, otići, a oni će, kaže, ostati fukara. To je sve što bude imalo od imetka, nestaće, crknuće, izgoriće. Zbog čega? Zato što su odbili njegov poziv. Znači, zamislite, subhanallah, zamislite tog iskušenja, koliko će iskušenje biti kada dođe Dajjal. I također od tog iskušenja jeste hadis koji zabilježi imam Buhari od Ebu Sa'id al-Hudrija radijallahu ta'ala anhu, da poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da će izaći jedan mladić. I da će doći do njegovih ljudi. Do ljudi Dajjal. Će Dajjal imati svoje sljedbenike. Pa ćemo da reći, ko si ti? Pa ćemo da reći, kaže, hoću ovome da dođem do ovoga kome vi pozivate. Jer je, kaže, on jedan obični lažac. Pa ćemo da reći, dajte da ga ubijemo.
dajte da ga šta? Da ga ubijemo. Pa će onda reći, nemojte ga ubiti, zar nam vođa, to jeste Dajjal nije rekao da nikoga, niko nikoga ne može ubiti, nego jedino on može ubiti. Pa će, kaže, dovesti tog mladića pred Dajjala. Hadis u Buhari. Kad dovedu tog mladića pred Dajjala, ovaj mladić će reći, o ljudi, ovo je Dajjal kojeg je spomenuo poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ovo je Dajjal kojeg je spomenuo poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Pa će narediti da se udari. Pa će reći, vjeruješ da sam ti ja gospodar? Mladić će reći, ti samo jedan obični Dajjal, ti si jedan obični lažov. Pa kaže, pa će narediti da se taj mladić razapne. I da se donese minšar, da se donese pila i da se mladić isprepolovi. I donijet će pilu i tog mladića će isprepoloviti. Isprepolovit će ga toliko da će Dajjal proći između njegova dva dijela. Da će Dajjal proći između njegova dva dijela. Međutim, nije tu iskušenje, nije to fitna. Nego je fitna kada Dajjal kaže kum. Kada kaže ustani. I taj mladić će ustati i oživiti kao što je nekada bio. Znači, prepolovi ga. Toliko da će proći između njega i onda će reći ustani i on će ustati kao što je nekada bio. Pa ćemo onda Dajjal reći, kaže, tu'minu bi, da li kaže, sada u mene vjeruješ? Hoće li ovaj dječak povjerati, mladić povjerati u njega? Reće, kaže, ma zittu fika illa basirata. Kaže, sada sam još više ubjeđeni, kaže, da si ti Dajjal. Sada sam još više ubjeđeni, da si ti Dajjal. I onda će reći, o ljudi, ni sa kim više neće moći ovako da učini. Znači, posle toga Dajjal pokuša da ga zakolje, ali ga neće moći zakliti. I kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, hada a'zamu shahadatan 'inda Allah, 'inda rabbil alamin. Kaže ovaj mladić će imati najuzvišenije svjedočenje. To je zato što je posvjedočio da on lažac, da nije gospodar, kaže kod Allaha na sudnjem danu. Najbolje i najveće svjedočenje će imati ovaj mladić. I zato pogledajte, subhanallah, pogledajte kako, kako mi govorimo. Kada nam zadesi iskušenje, zadesilo mi iskušenje. Pa čovjek popusti radi svog iskušenja. Subhanallah, vjerniku iskušenje samo treba da poveća njegov vjeru. Da poveća njegovo ubjeđenje. Da poveća njegov iman. A ne da čovjek radi iskušenja popusta u svojoj vjeri. I zato pogledajte ovo sve o čemu smo spomenuli. Da će doći, da će reći čovjeku, da će reći čovjeku, ako ti proživim oca i majku, da će doći, da će reći da kiša pada, da će kiša pasti, da će reći nemoj tu da padne, da neće pasti. Znači, draga braću, to sve stvari za koje nas je poslanik sallallahu alaihi wasallam pripremio, za koje nas poslanik alaihi salatu wasallam kaže da se pripremamo da taj moment, ako dočekamo, da ga dočekamo i kako da ga dočekamo. I onda uglavnom desit će se, poslije toga će se desiti, da će Isa alaihi salam ubiti, da će ubiti koga? Da će ubiti Dajjala. I rekli smo da svaki put kada ga vidi da će se početi da se topi. Međutim, kao što je došlo u hadisu kod Ibn Mađe, u sunanu hadisu vjerodostan, da će ga ubiti. I nakon što ga ubije, pokazat će kako ga je ubio i pokazat će njegovu krv. I poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao da će biti ubijen na vratima grada Lud. Na vratima grada koji se zove Lud, koji je jedan od današnjih gradova u današnjoj Palestini. Normalno, vidit ćemo. Još jednom kažem, ovdje je normalno detalja koje možda još nismo spomenuli. Međutim, pogledajte. Mi, ko uči, ako uči. Poslanik sallallahu alaihi wasallam je na svakom zadnjem tešehudu traži od Allaha subhanahu wa ta'ala da ga sačuva u četiri stvari. Jedna od tih stvari je šta? Jedna od tih stvari je Dajjal. Poslanik sallallahu alaihi wasallam je također rekao da onaj koji nauči 10 ajeta, 10 prvi ajeta sura Al-Kahf, da će ga to šta? Da će ga to zaštititi i sačuvati od Dajjala. I zato još jednom kažem, ako se vratimo na sunnet poslanika alaihi salatu wasalam i pogledamo u kakvim prilikama i kako je poslanik sallallahu alaihi wasallam spomenuo Dajjala, vidjet ćemo da ga je mnogo, mnogo spominjao. U smislu da je mnogo ukazivao na njega. I zato ukazivanje o Dajjalu je mnogo bitno. Zato bih želio sada ovdje da malo samo dotaknemo se najvažnijih pouka i poruka, ono što možemo
da vidimo u ovoj pojavi koja se zove pojava Dejjala. Draga braću, prva stvar. A to je, zbog čega ovo spominjemo? A to je spominjemo ovo. Zato što ako budemo, kao što smo rekli na početku, ako za ovo iskušenje budemo spremni, za svako drugo iskušenje ćemo biti spremni. Zatim, te neke stvari koje imamo, u koji se spominju kada se spominje Dejjal, neke od tih sličnih tih stvari vidimo svakodnevno. I zato danas vidimo, da ne kažemo države, da ne kažemo društvo, vidimo pojedince koji misle da oni sve mogu. Pa kaže, ne ovdje bila ima koji kaže, ja sam Bog. Ja mogu ovo, ja mogu ovo, ja mogu. Znači, ljudi u jednoj oholosti, u jednom nivou oholosti. Druga stvar, za danas nismo svjedoci kako jedni ljudi odvraćaju druge ljude od Allahove vjere. Jesmo danas svjedoci toga? Svjedoci smo danas toga. I zato vidimo koliko je danas ljudi koji bi počeli klanjati, koji bi počeli postiti. Međutim, da nema onih koji odvraćaju od toga. Nekada znaju to biti roditelji, nekada znaju to biti bližnji, nekada zna to biti na poslu. Međutim, odvraćaju. Odvraćaju Allahove robove od Allahove vjere. I zato najgori kod Allaha subhanahu wa ta'ala su oni koji odvraćaju od Allahove dželašanu vjere. I zato pogledajte mudrost u islamu džihada. Šta je džihad na Allahovom putu? Džihad na Allahovom putu je radi dave. Nije džihad da neko nasilno uđe u islam. Jer kada muslimani dođu negdje i osvoje neko mjesto, moraju li ti ljudi ući u islam? Ne moraju. Oni mogu da ostanu na svojoj vjeri. I uživat će sigurnost. Imat će prava kao građani. Ne moraju da promijene svoju vjeru. Ako uđu nasilno u vjeru, nisu pravi muslimani. Oni su onda licemiri ili su nešto drugo. Međutim, taj džihad dolazi da omogući onima koji hoće islam, da prihvate islam. I to je mudrost džihada. I zato se muslimani ponose sa džihadom. I zato kada govore o džihadu, kažu, dolazimo, govorili su, kroz istoriju, dolazimo da ljude izvlačimo iz robovanja ljudima, u robovanju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato ovom kazivanju, prvu stvar koju možemo vidjeti, pouku iz ovoga, jeste da čovjek mora da bude jake akide. Da čovjek bude ispravne akide, ispravnog vjerovanja, jakog vjerovanja. I zato, draga braćo, koliko puta govorim o važnosti dersova, o važnosti akide, važnosti ubjeđenja. Da čovjek vjeruje onako kako je došlo u Kur'anu i sunnatu poslanika alihi salatu wasalam. Ne da vjeruje u neke stvari koje su ljudi izmislili, koji su uzeli iz drugih vjera, gdje zapostavljaju svoju pravu vjeru, nego onako kao što je došlo u Kur'anu i sunnatu. I zato je došlo u predaji koji je spomenuo Ebu Nu'aym sa Hasan Sanadom, kao što kaže Hafiz ibn Hajar, od tabina koji se zove Hasan ibn Atija, da je rekao da će od Dejjala, u to vrijeme kada se pojavi Dejjal, da će se spasiti od njegovog iskušenja samo 12.000 muškaraca i 7.000 žena. Znači, islamski učenjaci se ovu predaju, tako da kažem, uzeli se jednom rezervom. Zato što nije prenešeno kao hadis poslanika alejhi salatu vesselam. Međutim, Hafiz ibn Hajar kaže da ovaj alim koji je bio poznati alim iz generacije tabina, znači generacija koja dolazi odmah poslije ashaba, da je ovo sigurno čuo možda kao riječ poslanika alejhi salatu vesselam i da je to, međutim, prenio kao svoj govor. Međutim, u svakom slučaju, ko će biti spašen u tom vremenu? Samo ljudi koji su jake vjere. Ljudi koji znaju, koji su razumijeli vjeru kao što je došlo u Kur'anu i sunnatu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Sad je druga stvar. Jedna stvar koja je veoma bitna. Koju vidimo u ovom kazivanju. Mi ovdje vidimo kako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam na one događaje i na one pojave koje su bitne, kako je na njih ukazivao. I kako je govorio i kako je upirao svojim prstem. Pa je spomnio o Dejjalu. Spomenuo je pojedinost. Spomenuo je kako izgleda. Kada će izaći. Zato što je pojava Dejjala šteta za ovaj umet. I zato što će nanositi iskušenje ljudima. I zato nemojte se čuditi kada vidite islamske učenjake kako ukazuju jasno i ponekad imenuju određene pojave, određene ljude, određene događaje koji donose laž. I zato Dejjal znači lažac. U arapskom jeziku Dejjal znači lažac. I zato je došlo u nekim hadisima poslanika sallallahu alaihi wa sallam da će prije Dejjala da će se pojaviti ljudi lažovi. Da će to biti uvod
za dolazak samog Deđala. I zato koliko je danas ljudi koji lažu, ali lažu na račun Allahove Đalešanuhu vjere, koji iskrivljuju Allahove Đalešanuhu vjeru, govore u ime vjere, govore. I zato vidite da, alhamdulillah, kako Allah Đalešanuhu dao ulemu ehli sunnata val džamaata, koji kaziva na takvu pojavu, koji kaziva na onu koji iskrivljuju Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Sveti sljedeća stvar. Stvar koja je možda najbitnija koju smo spomenuli, ali želim da malo razmislimo o njoj. A to je, draga braću, kada nas zadese iskušenja, iskušenja dolaze da se naša vjera vidi. I ako smo iskreni, to iskušenje će samo učustiti našu vjeru. Neće nas poljuljati u smislu da budemo gori. Znači, isto primjer kada danas, na primjer, čovjek kaže, e, slušaj, kaže, danas je društvo tako i tako, e, moramo se malo mijenjati. U smislu da se mijenjamo na račun vjere. Da ostavljamo vjeru. Pa subhana čovjek, ako se nađe negdje u društvu sa ljudima koji su oko njega, koji ne znaju, znači, trebali bi ti ljudi da postanu bolji, a ne taj čovjek da postane gori. Znači, ti ljudi koji se nalaze oko nas, koji ne razumiju Allahu Đelšanu vjeru, ti ljudi trebaju postati bolji. Ovo zapamtite dobro. A ne da mi postanemo gori. Međutim, mi ponekad kaže čovjek, slušaj, kaže, ode ja malo, kaže, da davetim, da govorim. I onda čovjek postaje, pa što ste ovo radio? Ma kaže da ljudi ne bi rekli. Pa ti ljudi, ti trebaš njima pojašnjavati, a ne da oni tebi pojašnjavaju. Ako ti ostaviš nešto radi ljudi, pa ti ljudi su tebi pojasnili to i rekli ti kako to više ne trebaš raditi, ti si ostavio, ili kako to trebaš činiti, što je haram i ti si to počeo činiti. Draga braćo, iskušenja dolaze. Da čovjek pojača svoje ubjeđenje. I to zapamtite. Nema čovjeka da nije iskušan. Nema čovjeka da nije iskušenjima. Svak ima svoje iskušenje. Međutim, čovjek tada samo povećava svoju vjeru. I zato pogledajte onog mladića koji će reći, nakon što ga prepolovi, to je samo povećalo. To je samo moje, povećalo moje znanje o tebi i ko si ti. I zato pogledajte danas. Dođe čovjek i kaže, imam iskušenje sa namazom. Počeo sam klanjati, nagovaraju mi da ne klanjam. Dođe čovjek i kaže, ostavio sam ovaj haram, došlo mi iskušenje. Ostavio sam ovaj haram, došlo mi iskušenje. Hoću da radim ovaj sunnet, došlo mi iskušenje. Čovjek svaki put, sve što hoće više hajra, dolazi mu više iskušenja. Sve što čovjek hoće više hajra, dolazi mu više iskušenja. I kada nema iskušenja, to znači da nešto sa čovjekom nije u redu. Ne znači to s druge strane, da to znači da je čovjek uvijek potlačen, da je vaki, ne. Nego čovjek mumin, pravog imana, u tim iskušenjima osjeti slast. U tim iskušenjima osjeti slast. I zato koliko je samo gorko, koliko su samo islamski učenjaci, ashabi i drugi nailazili na poteškoće kada su pozivali ljude da vjeruju u Allaha Đelešanu. Kada su ljude pozivali Allahu Đelešanu, jesu nailazili na poteškoće, normalno jesu nailazili. Ali čovjek da nailazi na te poteškoće, Allah mi to je slast. Svaki čovjek, i vjernik, i nevjernik, i kafir, i nekafir, i mušrik, ne može da mu prođe njegov dunjaluk, a da nema nekih poteškoća. Ima li tog čovjeka da nije naišao na poteškoće u svom životu? Nema. E zamisli, ti prolaziš kroz poteškoće, međutim, Allaha radi. I dok ljudi pozivaš ka Allahu, dok ljudima govoriš o namazu, dok ljudima govoriš o ovome, dok ljudima govoriš o... Zar to nije slast? Ti znaš da pozivaš uzvišenom Allahu. I zato, cijena braću, napominjem vas na ovu stvar. Napominjem vam da pozivate uzvišenom Allahu. Jer danas, ako smo iskreni, i ako smo svjesni džahla i neznanja u kojem živi naš narod i ljudi oko nas, Allah mi, to treba samo da poveća našu volju da pozivamo. Pogledajte, koliko danas ljudi neće na namaz nikako. Koliko danas ljudi će psovati. Allah ne udu billahi ta'ala. Koliko će ljudi reći riječi kufra. Koliko ljudi je ovo, koliko... Mi gledamo. Koliko danas mogu da vidi čovjeka da se nalazi u ovakvoj prostoriji, da ispod njega vatra, iznad njega vatra, s desne strane vatra, s lijeve strane vatra, jede vatru, spava na vatri, pokriven vatrom, zidovi od vatre. Minutu jednu da ga gledaš, ne bi mogao. Pa šta misliš? Šta čeka čovjeka koji pred Allaha ode bez namaza? Kako si onda hladnokrvan? Kako smo hladnokrvni prema babama, majkama, dedama, nenama, braćama, sestrama koji ne obavljaju namaza? I prolazimo ono fino pored njih. Normalno, fino se obhodimo prema njima. Ali moramo da budemo svjesni da ljudima govorimo namazu. I ko će im govoriti ako im nećemo mi govoriti? Ko će im govoriti ako im neće govoriti onaj koji je spoznao tu stvar? Hoće im govoriti oni koji su vjeru uzeli
da samo radi biznisa i profita i samo mašla, sve odlično ljudi, samo nek stoji na čemu jesi. Nikad ljudima neće pojasniti značenje namaza, zato što ga i sam ostavi, ako igra lopte, ako ovo, neka, nije bitno, mora se ispojiti. Što ti ljudi narodu pojasniti važnost namaza? Draga braćo, to su naši bližnji. To su naši bližnji koji su nas rodili, koji su nas prali, koji su nas čuvali. Zada njima ne govorimo o namazu. Ovo nas spominje zato što mora tu biti iskušenja. Mora tu biti iskušenja. I mora uvijek čovjek da ima iskušenja. Ali vjernik zna kako da se nosi sa iskušenjima. Ljudi Allaha mi oko nas, koji žive sa nama, ljudi su robovi. Ljudi su zarobljenici. A mi neke od njih možemo da oslobodimo samo sa nekoliko lijepih riječi. Koliko danas ljudi danas u bludu, u zinaluku, u alkoholu, u dunjaluku, umiru, ginu, radi alkohola, radi ovoga, bolesti. Pa pogledajte samo sada, nema kakvih boleština, nema. I pogledajte kako ljudi umiru od svakakvih boleština. I ljudi kažu, subhanallah, kako? Kako ovo? Niko ne gleda odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, mi trebamo da udovoljimo svom gospodaru subhanahu wa ta'ala. I tražimo da udovoljimo Allahu dželašanu, ne da udovoljimo ljudima. I zato moramo govoriti. I zato pogledajte zbog čega su poslanici nailazili na iskušenja. Zato svaki poslanik se lijepo obhodio i na najljepši način je pozivao narod. A nije uvijek bilo ovo svoj narod. Nego gdje je trebalo da kaže obožavajte Allaha. Jer ovi drugi, znači ima nevjernika, znači on će sve reći fino za tvoj islam, ti smašna fin musliman, dobro musliman, ja to poštujem, nekad, ali nemoj me pozivati. Ako poštuješ govoriti ja da ne bi bolo u džahannamu, nemoj me strašiti. Još mi ono kaže, nemoj me bolo propadati. Poslanici su došli da ljude pozivaju da robuju samo uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, da je govore riječima svoje vjerovanje i svojim srcem i svojim djelima. I zato, draga braćo, iskušenja tu mora biti. Zatim također, što ćemo vidjeti iz ovoga, a tu sad nismo spomenuli, a to je da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao da ako se čovjek zadesi u vremenu i mjestu kada se pojavi Dajjal, poslanik je rekao neka ne ide njemu, neka bježi daleko od njega. Poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, ako izađe Dajjal, a ja tu budem, ana hajijuhu, kaže ja ću sa njim riješiti. To jest ja ću izaći pred njega i ja ću sa njim to riješiti. Kaže, ako ne budem ja tu, svaki čovjek je odgovoran za sebe. Međutim, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao da ako budeš živ u tom vremenu, kada dođe Dajjal i uđe u to mjesto, bježi od njega. Nemoj misliti da si mu'min, da si musliman, a? I da ćeš moći to da izdržiš. Ne, nego bježi od njega. I zato ista takva stvar je došla i kada je u pitanju borba, kada je u pitanju džihad. Poslanik alaihi salatu wasalam kaže, neka niko od vas ne priželjkuje susret sa neprijateljem. Ali ako se nađe, fesbut, neka izdrži. Ako se nađe, neka bude poslije, neka ne okreće leđa. I zato, to je da kažem jedno uopšte veliko pravilo. A to je da čovjek mora da bježi sa mjesta gdje može da bude iskušan, gdje su harami, gdje su žene, gdje je ovo. Zato dosta puta dođeš i vidiš mladog čovjeka, kaže, subhanallah, velika iskušenja. Ono danas, daleko od toga iskušenja. Čovjek vidi iskušenja i gdje treba i gdje ne treba. I gdje mora da ide i gdje ne mora da ide. Međutim, jedno veliko pravilo je da čovjek ne ide na mjesta gdje može biti iskušan. Da ide daleko od harama. Da ide daleko od prilika gdje može sam zapasti u iskušenje. I zato klonite s toga. Znači, mnogi mjesta, mnogi prilika, kažem, preko interneta, priča s ovim, s onim, znači, čovjek treba da se kloni i može da bude iskušan. Jer čovjek misli sebe. Misli da može, međutim, kad upadne, gotova stvar. Zatim, još dvije stvari koje ćemo spomenuti za kraj. A to je, obratite pažnju na onaj događaj kada će se dvije skupine muslimana, kada će se sukobiti muslimani sa Rimljanima. I šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem za onu zadnju trećinu? Da će ostati, da će pobijeti i da će zato biti nagrađeni, da nikada neće biti iskušani. Da nikada neće biti iskušani. To je jedno veliko pravilo koje spominje Ibn Qayyim, rahmetullahi alejhi. A to je
da poslije dobrog djela dolazi dobro djelo. Najveća nagrada za dobro djelo, da ti Allah da da učiniš drugo dobro djelo. Najveća nagrada kada ostaviš neki haram, misliš da će te Allah kasnije sačuvati od nekog harama. Najveća kazna za loše djelo, što te Allah poslije toga neće sačuvati od lošeg djela. I zato čovjek da obrati pažnju na tu stvar i da svaki moment korištenja snage dok je zdrav, da će ga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala za to nagraditi. Još jedna stvar, a to je što vidimo vrijednost Kur'ana. I vidimo da najjače oružje vjernika muslimana je šta? Je Kur'an. I zato poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, ko prouči, ko nauči 10 ajeta iz sure Al-Kahf, prvi 10 ajeta iz sure Al-Kahf, Allah će ga sačuvati iskušenja Dajjala. I rekao je, ko od vas, ko se susretne sa Dajjalom, neka mu prouči početak sure Al-Kahf. I zato ste vidjeli, vratite se na naše tumačenje sure Al-Kahf. Vidjet ćete da smo rekli i spominjali zbog čega prvi 10 ajeta. Zato što, i zato, jer kaže imam Nevovi, ko razmisli o tih 10 ajeta i upije značenje tih 10 ajeta, znači razumije o čemu govore ti, ti ajeti govore o dunjaluku i tako dalje, bit će siguran to finaluka. I zato također što na početku sure Al-Kahf imamo kazivanje onim mladićima u kojem su stvari govore o iskušenju sile. O iskušenju čega? O iskušenju sile. Znači kako su ovi odraćali od Allahove Đalašanu vjere, međutim bili su strajni. I Dajjal čisto tako ljude odraćat od Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nam podari jačinu imana i da nam podari da se da ustrajemo na iskušenjima ovog vremena i na svim drugim iskušenjima koje nas mogu zadesiti i da učini da preselimo, da sretnemo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, a da uzvišeni Allah bude zadovoljan. Sa nama akulu qavli hada, wa astagfirullahi li wa lakum fastagfiru.